Dobro veče u postglasačkoj realnosti. A ona je miks izbornog inženjeringa, interesa i ivermektina. Da se i konju sloši, ali pođimo redom. Aleksandar Vučić je ponovo pobedio, naprednjaci će imati apsolutnu većinu u parlamentu. Kako? Ima pare, ima verne glasače, ima medije, ima odličan marketing, zna i ume i da ubedi, i da ukrade, i da prekroji. Pa smo u stvari gledali inženjering. Desnica raste, krati desnicu, spušta SPS i ubaci viteza iz redova zmaja u Beograd. Dalje, interesi. Interes Zapada nije promjena, već isporučenje obaveza. Zato je i podrška za promjene izostala. I za kraj, ivermektin. Spremite se da progutate. Od Nestorovića će zavisiti većina u Beogradu, jer od opozicije neće. Osim ako ne budu poništeni izbori. Tepić i Aleksić počinju štrajk glađu. Ali to ne menja činjenicu da 40% ljudi u Beogradu nije izašlo na glasanje. Ne zanima ih. Tužna naša realnost. Počinje Dnevnik.